Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministar unutrašnjih poslova Srbije i funkcioner Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović kaže da podržava odluku Aleksandra Vučića da Ana Brnabić bude mandatar. Veruje da će ona nastaviti dosadašnji kurs vlade i uveren je da Srbiju očekuju bolja vremena. Bečki dnevni Kurir ocenjuje da mandatar za sastav nove vlade Srbije Ana Brnabić raspolaže dobrim kontaktima u Evropskoj uniji i da bi mogla doprineti pristupnim pregovorima, navodeći i da posmatrači smatraju da je njenim predlaganjem predsednik Republike Aleksandar Vučić želeo da uputi Zapadu signal otvorenosti zemlje. Srbija je od početka reformi smanjila deficit sa 6,6% bruto domaćeg proizvoda na oko 1,4% u 2016. godini, izjavio je danas ministar financija Srbije Dušan Vujović na samitu ministara financija, guvernera i direktora poreskih uprava zemalja regiona u Bečićima. Vujović je rekao da je ukupno smanjenje iznosilo oko 5,2%, a strukturno 4,4%. Srbija je do kraja maja 2017. godine ostvarila za 600 miliona evra bolji rezultat od onog koji je predviđen zakonom o budžetu, izjavio je danas ministar financija. Manifestacijom Stelini dani folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove čuva uspomenu na Stelu Gundelj, koja je prerano fizički otrgnuta od života. Peti Stelini dani počeli su sinoć u Sokolskom domu koncertom vokalnih solista, instrumentalista i pevačkih grupa folklornog ansambla Dukat i Kuda Branko Radičević iz Stare Pazove, Kuda Mladost i Okuda Sveti Sava iz Nove Pazove. Za večeras je planiran koncert na kome će nastupiti domaćini folklorni ansambl Dukat sa gostima iz Negotina, Makedonije i Skuda da Janko Čmelik iz Stare Pazove. Koncert počinje u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. U hotelu Village u Starim Banovcima sinoć je održano finale izbora za Miss Balkana u organizaciji Svetlane Koprivice, poznatije kao Miss Svetlana. Za Miss Balkana takmičilo se 10 devojaka, a žirije je jednoglasno za pobednicu proglasio Denisu Gabrielu Hotišan iz Grčke. Prva pratilja je Andrijana Ilioski iz Makedonije, a druga pratilja Milica Ralević, zvanična Miss Srbije. Izboru su prisustvovali brojni gosti, a organizatorka izrazila zadovoljstvo celokupnom organizacijom i finalnom večeri, koja je prvi put nakon 15 godina održana izvan Beograda. U Staroj Pazovi je održana redovna godišnja skupština Opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova. Delegati su razmatrali i jednoglasno usvojili izveštaj o radu i završni račun za prošlu godinu kao i izveštaj nadzornog odbora. Bez rasprave i glasa protiv usvojen je i program rada i finansijski plan za ovu godinu. Usvojene su izmene statuta Opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova koji je sada usklađen sa zakonom o sportu i statutima Fudbalskog saveza Srbije i Vojvodine. U svečanom delu sednice uručena je plaketa sa diplomom za uspešan doprinos razvoju fudbalskog sporta u opštini. Ovogodišnji dobitnik ovog značajnog priznanja je Petar Stefanović, nekadašnji golman i trener Jedinstva iz Stare Pazove i bivši fudbalski sudija. Vreme sutra promenljivo oblačno i kišovito. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna 21 stepen Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.